Republika Srpska proslavlja dan kada je međunarodno priznata, a ne godišnjicu Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ovo je poruka predsjednika Republike Milorada Dodika na 28. godišnjicu parafiranja mirovnog sporazuma. Za sve te godine kaže da je Dejtonski sporazum obesmišljen naporima zapadnih centara moći, prvenstveno Amerike i Britanije. Cilj je Srpsku razvlastiti i poraziti politički i ekonomski. Uprkos svemu, Republika Srpska, za razliku od Bosne i Hercegovine, pokazuje da može samostalno da funkcioniše, naglasio je Dodik. Zato će, kaže, iz ovog hibridnog rata Srpska izaći kao pobjednik. Za Srbe Aranđelovdan je istorijski važan datum. Na ovaj dan 1918. srpska vojska ušla je u Banja Luku i narodu na ovim prostorima donijela slobodu. Krsnu slavu Aranđelovdan proslavlja Ministarstvo unutrašnjih poslova, jedan od stubova Srpske koji štiti njen ustavni poredak. Republika Srpska na Aranđelovdan proslavlja i dan međunarodnog priznanja kada je 1995. u vojnoj bazi Wright-Patterson pokraj Dejtona parafiran opšti okvirni sporazum za mir u Bosni i Hercegovini. 28 godina poslije predsjednik Srpske Milorad Dodik naglašava da od Dejtonskog sporazuma, koji je od dva entiteta i tri naroda ustrojio državnu zajednicu Bosnu i Hercegovinu, samostalno funkcioniše samo Republika Srpska. Uprkos hibridnom političkom i ekonomskom ratu koji kolektivni zapad, predvođen Amerikom i Britanijom, vodi protiv Srpske u nastojanju da je razvlasti. Mi ne proslavljamo Dejtonski sporazum jer je on propao. Ostale su krhotine koje još uvijek negdje egzistiraju u nekim dijelovima kod procesa odlučivanja koji nisu mogli da satru ili da dovedu, ali nakon imovine oni bi vjerovatno ušli u proces degradacije načina odlučivanja i sveli to na onu priču koju smo davno čuli, davno slušamo ovdje o jedan čovjek, jedan glas. Zato Republika Srpska mora biti oprezna. Zato danas mi slavimo dan našeg međunarodnog priznanja, a ne Dejtonski sporazum. Vrhunac urušavanja Dejtona je, ocjenjuje Dodik, rušenja aneksa 4, odnosno Ustava BiH. I to jer visoki predstavnik i strane ambasade nisu ustavna kategorija, iako im političko Sarajevo prećutno odobrava nasilno preuzimanje ustavnih nadležnosti. Dodik kaže da su na ustavni poredak BiH udarili i zapadni centri moći kada su mimo aneksa 10, koji reguliše status visokog predstavnika u BiH, nametnuli nelegalno političko tijelo Savjet za sprovođenje mira i visokog predstavnika ovlastili kao zakonodavno tijelo. Po ovom pitanju Republika Srpska ostaje principijelna, ne prihvata nametanje neustavnih izaslanika međunarodne zajednice. U suprotnom, spremna je za mirni razlaz. Nametanje visokog predstavnika mi smatramo svakim korakom bliže mirnom razlazu Bosne i Hercegovine. I Bosna i Hercegovina, nažalost, ima epilog gdje će se mirno razići. Da li će to biti u današnjem kišnom danu ili neki sljedeći dana, ja to ne mogu da kažem. Ali da smo pošli tim procesom i da je voz otišao iz stanice i više se ne može vratiti u njoj, definitivno je jasno da je tako. To će se desiti na miran način i nikakvog sukoba u tom pogledu nema. Republika Srpska ne planira nikakvu nasilnu secesiju. To su laži propagandnog karaktera, ali Republika Srpska ne želi da bude egzekutor vlasti nad sobom i da doprinese svojoj političkoj smrti. Dodik je ponovio da stranci moraju otići iz BiH i najavio da će taj zahtjev iznijeti i u Briselu 5. decembra. Srpska će insistirati da se na dnevni red stavi svih 14 prioriteta Evropske komisije, ali prvo pitanja Ustavnog suda, OHR-a i izbornog zakona. To je prilika, ističe Dodik, i da Evropa pokaže da li je američka marioneta. Ako je put ka Evropu znači ukidanje Republike Srpske do mjere gubljenja nadležnosti, mi treba da odbijemo taj put. Republika Srpska ima taj kapacitet. I zbog tog kapaciteta smo na meti kolonijalne uprave u Bosni i Hercegovini koja želi da ukine taj kapacitet. I to je vidljivo kroz ovu priču o imovini koja želi da sve pravo upravljanja javnom imovinom prenese u Sarajevo. Politički i ekonomski hibridni rat koji protiv Srpske vode pojedine zapadne ambasade završit će pobjedom Republike Srpske, poručuje predsjednik. Ne bi stajao ovdje i bio predsjednik ove republike da ne računam u pozitivan ishod. Ja sam uvjeren da će Republika Srpska izaći iz ove borbe osnažena, sa jasnim statusom i dodatno međunarodno prihvaćena. Potvrđuju to i brojna partnerstva Srpske na međunarodnoj sceni, ali i njena ekonomska stabilnost. Više od 2 milijarde maraka ugovorenih je investicija, redovno se isplaćuju obaveze iz budžeta i januarske penzije, kako je Dodik najavio, bit će isplaćene prije Božića.